Dakle, procedura je takva da te životinje treba tamo obraditi ili polovice u ovlaštenim klaonicama. Za obradu tih životinja, odnosno klanje životinja za preradu sukladno tablici 7, javilo se 20 klaonica. Dakle, 20 klaonica može napraviti taj posao. I onda, dakle, bez problema ljudi Istra ili Dalmacija obraditi te butove u istarski ili dalmatinski pršut. Teško je govoriti. Dakle, u ovom trenutku dokazivanje afričke svinjske kuge kod divlje svinje udarene automobilom praktički na samom ulazu u grad Zadar je utvrđena afrička svinjska kuga. Sreća je da na tom području nema značajan broj domaćih svinja. Dakle, imate manje od 2000 posjednika svinja sa manje od 3000 svinja i to uglavnom u onom sjevernom dijelu županije, što je jedan dobar podatak. Jednako tako, sukladno lovno-gospodarskim osnovama, cijela Zadarska županija broji oko 1500 divljih svinja. Dakle, što se tiče same te županije, ne bi trebalo biti straha. Što će se dogoditi, nadamo se najboljim, ovakve situacije teško predvidjeti, ali za sada je dolje bilo, i ne samo dolje, bilo je više od 800 uzoraka divljih svinja u laboratoriju Hrvatskog veterinarskog instituta i svi su oni za sada negativni. Osječko-baranjska županija trenutno nema apsolutno nikakvo ograničenje, bilo po prometovanju životinja, bilo po kolinju, bilo kojoj manipulaciji sa životinjama. Doći će sad i hladni dan i ja vjerujem da će se to na vrijeme, pogotovo oni neuvjetni, da će na vrijeme kloniti svinje kao biološki materijal za razvoj i širenje afričke svinjske. Dakle, ono ministarstvo suglasno sa tim da se osječko-baranjski u tim kategorijama 0.1 i 2 ide u to brže klanje tih svinja. Dakle, to je preporuka. Tamo je značajan broj ljudi. Ja mislim, preko 8000 uzgajivača je tamo podiglo kategoriju 3. Dakle, mnogi su bili u kategoriji 2, mnogi su u ovom proteklom periodu i podigli te objekte, ali nisu proveli samo kategorizaciju. Tako da je po tom pitanju situacija jako dobra. A svi oni koji iz bilo kog razloga to nisu napravili, ne mogu ili ne žele, preporuka je da se, evo, dolaskom i hladnijeg vremena, da se što prije te životinje maknu u smislu ekonomskog iskorištavanja putem poruka. Ima kakav rok ili? Pa ja vjerujem da će se čak i odrediti rok. Rok će se odrediti i on će biti vjerojatno 30.11. Vjerojatno će biti 30.11. za tu županiju rok da se svi neuvjetni